Ona maraka zbog penala na neangažirana sredstva. Ako se ovaj iznos pretvori u prosječne penzije, dolazimo do podatka da je u prošloj godini nepotrebno izgubljen iznos koji odgovara 11.147 prosječnih penzija. Vanjski dug naše zemlje raste. Bosna i Hercegovina je trenutno u zoni srednje zaduženih, ali se ubrzano približava grupi visoko zaduženih država. No ni to nije glavni problem. Jednako velik, možda čak i veći problem je što Bosna i Hercegovina u ovom trenutku ne koristi preko milijardu i po maraka od različitih kreditora. I ne samo da ih ne koristi, nego za neangažovana sredstva mora plaćati izuzetno visok iznos takozvanih penala. Evo u zadnjih devet godina 30 miliona maraka građani Bosne i Hercegovine su platili kamata za nekorištenje sredstava ponavljam znači drugo su kamate redovne kamate koje plaćate za taj kredit a ovo su kamate koji se plaća zato što vlast koja je digla te kredite nije sposobna da ih utroši U nastavku donosimo pregled najznačajnijih projekata koji su kasnili odnosno onih za koje smo plaćali najveće penale u prošloj godini Dakle Uh, ubjedljivo najviše plaćali smo EBRD-u a za razne projekte od ove financijske institucije na raspolaganju smo imali 528 miliona maraka obzirom na mali postotak iskorištenosti platili smo penale u iznosu od nešto više od 3 miliona inače najveći dio sredstava EBRD-a odnosio se na finansiranje koridora PTC a osigurani iznos bio je 327 miliona maraka i samo tu smo platili penale u iznosu od 1.700.000 maraka druga na listi je njemačka razvojna banka od koje smo na raspolaganju imali 178.302.000 maraka a zbog neangažovanih ovih dakle, sredstava platili smo nešto više od 406.000 penala. Treća na listi su neangažovana kreditna sredstva Raiffeisen Banke u iznosu od 18.304.000 maraka, a za koje smo platili penale u iznosu od 63.557 maraka. Dakle, ostali iznosi na iskorištenih kredita pojedinačno su manji, a u ukupnom zbiru samo u prošloj godini naša država je platila ukupno 3 miliona 678 hiljada maraka zbog penala na neangažovana sredstva. Ako se dakle ovaj iznos pretvori u prosječne penzije u našoj zemlji, Dakle, dolazimo do frapantnog podatka. Bosna i Hercegovina je prošle godine nepotrebno izgubila iznos koji odgovara za 11.147 prosječnih penzija. Ovaj tren se, nažalost, nastavlja i ovoj godini i to najviše dakle, i zabrinjava. E, za prvi šest mjeseci na osnovu neangažovanih kreditnih sredstava Bosna i Hercegovina je platila penale u iznosu od 1.570.000 maraka. Od ovog iznosa čak 1.311.000 platila je Federacija, dok ostatak od oko 258.000 maraka otpada na Republiku Srpsku. Dakle, Problem je što pojedinci iz vlasti, ministri ili direktori agencija traže i dobiju kredit, a nisu pripremili terene. Najbolji primjer je Sarajevska obilaznica za čiji kredit odavno plaćamo penale, a završetaka radova se čak ni ne nazire. Ti penali će se uvijek plaćati, tu nema dileme, ali je problem u tom, nije do penala, nego je do problem do toga da su naši ministri ili ti koji to dižu nesposobni ili ne, ne, ne mogu implementirati. Kad vidite da nam stotine firmi stoji, nema posla, a mi blizu dvije milijarde maltene ne imamo ti neiskorištene sredstava, onda se stvarno postavlja pitanje, evo, nemam riječi, nem, nemam riječi za to. Nažalost, u ovoj državi sve čini se stalo i sve pada osim vanjskih zaduženja. Zahvaljujući nesposobnim pojedincima, propadaju nam ogromna kreditna sredstva, a zbog toga plaćamo penale i zbog toga sigurno bilježimo usporeni ekonomski, ali i svaki drugi rast.